Uživo Đoković Rune, drama već u prvom setu. Publika divljala i nervirala Novaka, a odgovorio im je samo onako kako on zna. Nema odmora za Novaka Đokovića posle velike borbe protiv talona, ali i verovatno nekog jakog stomačnog virusa koji je vodio u četvrtak veče, u petak nastavlja borbe na Mastersu u Parizu. Protivnik u četvrtfinalu u Bersiju biće mu dobro poznato lice, Holger Rune, koji u svom boksu sada ima bivšeg Noletovog trenera Borisa Bekera. Biće to repriza prošlogodišnjeg finala, a meč možete da pratite uživo na Sportalu. Đoković opet siguran i opet Rune servira za ostanak u setu. Novi pritisak na Dancu, 6-5, 5-5. Prvi put je bio pravi pritisak, pošto je Rune servirao za ostatak u setu. Bilo je 30-30, napet je bio poen, ali se Rune izvukao i stigao da da game lopte koje je koristio posle greške Đokovića. 5-4, opet ista priča. Đoković je izgubio prvi poen u gemu, a onda rutinski uzeo svoj servis. Rune je agresivan, ali i preteruje. To je za Novaka onda mači kašalj. 4-4, potpuni egal. Ni da primiriše na break šansu. Ukupno su obojice izgubili po 4 poena na ovaj servis. 4-3, Đoković se takako namučio, bio je 30-30, ali od tada dva savršena servisa, laki poeni i vođstvo. 3-3, Rune je odličan na ovom servisu, Đoković bez šansi, imao je jedan lep viner po dijagonali. Tek peti gema, publika već divlja u Parizu. Prvo su fotografisali dok je Đoković servirao i smetali su mu blicem, a onda su počeli da pričaju dok je bio na smeču. 2-2, bilo je izuzetno napeto. Rune je veoma agresivan od samog starta meča, dok je Đoković igrao smireno i terao Danca na greške, što je dovelo do 30-30 u četvrtom gemu. Novak greši iz backhanda u narednom poenu, a Rune koristi prvu gem loptu. 2-1, Rune je agresivan od samog starta i često izlazi na mrežu, pa je svoje umeće na istom pokazao u drugom poenu kada je imao viner iz meča. Ipak, tog jednog poena nije imao neke šanse jer Đoković osvaja još jedan gem na svom servisu. 1-1, siguran je Rune, a servis gem bez izgubljenog poena. 1-0, početno ispitivanje snaga. Imali smo prvi poen od skoro 20 udarca, a onda je Novak lako došao do prvog gema. Đoković je prvi na servisu, 19-33, teniseri su na terenu, posle predstavljanja sledi zagrevanje, pa meč uskoro počinje.